A ljubitelji sporta, narodna tema polazi upravo iz domena atletike i sporta u gradu pod Trebisom, Nikšiću. U gostu studiju je moj sugrađanin Drago Musić, bivši atletičar u disciplinama maraton polumaraton, sada atletski trener u atletskom klubu Nikšić i predsjednik trenerske reprezentacije Atletskog savjeza Crne Gore. Dobro jutro, Drago. Dobro jutro. Evo da čujemo na početku da krenemo od atletike koja vam je nekako najbliskija. Kakvi su uslovi u Nikšiću za treniranje? Vi ste u više navrata apelovali da treba situacija da se poboljša. Pa jeste. Što se tiče atletike, uslovi za bavljanje atletikom su na najnižom stadijumu u našoj opštini. To se, od kad sam evo ja u atletici, to do 86. godine, uslovi su se ono, faktički ostali na istom nivou. Znači mi nemamo osnovnih uslova za rad, nemamo slačionice, nemamo svoje prostorije, a i ne posjed, Nikšić ne posjeduje atletsku, modernu atletsku stazu na kojoj se danas treniraju svi e, vr vrkonski atletičari. Mm -hmm. Također što se tiče tih finansijskih sredstava, Atletika je bila zapostavljena kao i svi, svi mali sportovi u našoj opštini. Ono kaže mali sportovi, inače atletika ne može da bude mali sport, ona jeste ovako, možemo da kažemo mali sport, po znacima navode zato što nije plaćena, ali atletika kao bazični sport mora da ima svoje mjesto ono što kaže na čelu svih svih ovaj sportova i sportskih organizacija kako u opštini tako i u državi. Kako treneri i atletičari kada je loše vrijeme? Pa atletika je ja kažem atletika posljedno trkačke discipline, to, to je spartanski način života. 365 dana u godini atletičari, trkači na crnjim i dugim prugama naprave jedno 20-ak do 30 ak dana pauze za, za godinu dana što izgube na putovanja ili baš kad prave neku pauzu nekog e, jakog trenažnog procesa da bi odmorili. Znači svi trenizi se od, odvijaju vani pod vedrim nebom, bilo plus 40, minus 15, minus 20, bilo kiša, vjetar. Ovaj, tako da često ja onako ovaj, šali kažem, bila je nekada neka eh, reklama na televiziji, vjetar i kiša su nemoćni, tako eto, da Znači, atletičari ovaj, su pod vedrim nebom 365 dana. Što se tiče mladih atletičara, budući da je situacija kada su pitanje uslovi nepromjenjena, evo rekli ste već decenijama, da li to njih negdje e, u startu demotiviše da e, se bave atletikom i da e, rade na ostvarenju nekih svojih želja i ciljeva kada je ovaj sport u pitanju? Pa jasno, atletika je... Zahtijeva dosta odricanja, tako je jedan od najtežih sportova a inače i, i ono, možemo da kažemo, jedan od najzdravijih sportova, ali mladi nara je naraštaje, odlači ta situacija kad dođu na trening pa kad vide da nema slačionica, da nema svih onih stvari koje sam ja prije rekao, Da, odlazak na takmičenja se, što bih rekao, i prostim narodnim rešenjikom krpimo se. Znači, to odlači mlade, mlade, mlade ovaj, atletičare da se eh, ovaj, potraže neku budućnost iako ako posjeduju neki veliki talent za atletiku, da svoju budućnost gledaju u nekom drugom sportu. Međutim, situacija nije ništa bolja ni u drugim sportovima što se ovaj, tiče ostalog... Vi ste karijeru oprize. gradili, između ostalog, kao kondicioni trener u... Uh, reprezentativnim selekcijama različitih sportova, između ostalog i u Košarci. Koliko opština Nikšić i s druge strane Resorno ministarstvo imaju osjećaje za razvoj sporta u Nikšiću? Pa znate, ovaj, ja moram malo ovako da se ođe kritički ovaj, osvrnem. Nikšićka opština do ove godine nije sufinansirala male sportove, Ponovo kažem, male suvortove, ove koji nisu profitabilni, to je mimo košarka i futbala. Tako da, da je ove godine tek raspisan e, taj konkurs i, eto, e, i atlatski klub je po prvi put ove godine dobijen sredstvo za normalno funkcionisanje. E, također i, i preko resornog ministarstva do, do, dok je postajala upravo za sport do formiranja ministarstva klubove koliko toliko su finansirala tadašnja uprava za sport, međutim, Ministarstvo sporta je promijenilo način financiranja, tako da ono su financira samo ovaj, saveze, tako da su klubovi tu dosta ostali uskraćeni. Ponovo kažem da je to veliki problem sportova, ovi ponovo, da gažem, tako da eh, malo ko vidi neki interes da ulaže u sportove eh, koji nisu eh, profitabilni. Kad Nikšić može dobiti atletski stadion koji bi značio ne samo klubu, nego atletskoj zajednici? Pa Nikšić u budućnosti, znači ja očekujem brzih dana po projektu izgradnja atletskog stadiona, gradskog, atle, gradskog stadiona u Nikšiću, u projektu je urađena i atletska staza. Nikšić dobijanjem atletske staze dobio bi mnogo, ne samo za razvoj atletike, nego za razvoj i ostalih sportova. Ja često to u nekim obraćanjima e, e, napominjam i govorim da Nikšić se nalazi na 650 metara nadmorske visine, idealna klimađe, sudar južnih i sjevernih vjetrova, tako da stvara tu idealnu klimu za e, babljanje sportom i za pripremu e, sportista. Nikšić izgradnjom atlaske staze i e, o atletskom renoviranju e, dvorane u sportskom centru za dvoranske sportove posjeduje olimpijski bazen jedini u Crnoj Gori e, futbalski stadion mogu da kažem futbalski centar postoje dva stadiona, jedan pomoćni sad se pravi jedna balon sala tu je i hotel onogorš u prečniku od kilometar Nikšić bi slobodno mogo da, a i treba da bude nadam se da će to u budućnosti da bude e, olimpijski centar za pripremu crnogorskih sportista pred velika takmičenja, jer spajanjem, kao što sam rekao, hotela Onogoš bi trebao da se, da, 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 da bude namjenski hotel, da, jer stari i novi hotel, veliki kapacitet, kad bi se on renovirao i kad bi se napravio, kad bi se povezao sa sportskim centrom, bazenom, stadionom, izgranjom atletskog stadiona, znači na i fakultetom za sport, što znači da bi ne samo tu se mogli pripremati e, crnogorski sportisti pred velika takmičanja, već i sportisti iz e, regiona, naravno, ovaj, u, u, određenom, u određenom periodu. Da kažem da Nikšić posjeduje fakultet sporta i fizičke kulture koji je ovaj, i svoji temelji su mu Nikšići i postoji toliko godina i da bi ponovo umržavanje sa ovim stvarima koje sam ja prije rekao sa fakultetom i otvaranjem diagnostičkog centra, modern, modernog diagnostičkog centra i izgradnjom instituta da kažem, sportsku medicinu koji ne treba da bude u Podgoricu, iako zbog neke se priče protežeri da bude u Podgoricu, zašto sve treba da bude u glavnom gradu kad Nikšić posjeduje sve ovo što sam ja rekao. Ja bih volio da me neko demantuje ovo što sam ja pričao, ali ako je fakultet sporta i fizičke kulture i ta institut za sportsku medicinu je ja realno da bude naslanjen na fakulteti i na ove stvari koje sam ja rekao sa izgradnjom Atlantske staze, što znači da bi možda Nikšić sa ovim stvarima što sam ja rekao u budućnosti Ovaj, e, bio broj jedan, ne samo u državi, naravno u državi bio broj jedan, ali broj jedan u regionu. I evo kratko da zaokružimo ovo gostovanje jer nas kolega čeka na terenu. E, pred nama su olimpijske igre u Tokiju, iza vas su London i Rio. E, mogu li se izvesti pripreme za Tokiju i kako ide trenažni proces olimpike e, Slađane Perunovića? Pa, Slađana je jedina sportivskinja Crne Gore koja je predstavljala Crnu Goru na olimpijskih igrama, kao što se trkla u Donu i Riju sa ostvarenom normom, najtežoj atletskoj disciplini maratonu. Ona sve... E, prošle godine smo spremali i očekivali te pojavljivanje u Tokiju, a međutim, zbog situacija koja je zadesila čita svijet, to malo sa teško ide, da su i olimpijske igre odložene, tako da mi još ne znamo ni sistem bodovanja, ni sistem e, ispunjavanja tih normi, za odlazak na olimpijske igre, ali ona je u jednom trenažnom procesu. Očekujemo podršku ovaj, od svih institucija, kako od olimpijskog komiteta i od, i od atletskog savjeza, da se eh, okrene s te se institucije kao stvarivanju tog cilja. Također i, i, i naša Nikšićka opština eh, kaže, dobili smo ta sredstva za sufinansiranje s kojima smo zadovoljni. Nadam se da će to još eh, biti bolje i nadam se da će da ćemo ovih dana i dobiti ovaj, taj sistem bodovanja i ispunjanja tih normi da bi eto, pokušamo, međutim vrijeme je vrlo, vrlo loše, tako da ovaj, Eto, nadam se, ali da kažem da je slađena u najboljim godinama za maratonsko trčanje, kad znamo da su olimpijski i svjetski šampioni preko 35. godine najbolji rezultat ostvarili, tako da naš cilj, iako ne odem u Tokio, će biti i da kažem ta završetak njene karijere Olimpijske igre u Parizu. Drago, sa Tokijom ili bez Tokije svakako vam želimo uh, sreću u svemu uh, što ste namjerili.